asocijacija srednjoškolaca u Bosni i Hercegovini, lokalni tim Banja Luka. ASU BiH je nevladina nestranačka organizacija, osnovana 4. novembra 2007. godine od strane njemačke fundacije Schuler Helfer. Postoji 55 lokalnih timova na području Bosne i Hercegovine. Vizija ASU BiH je da svaki srednjoškolac utiče na rješavanje problema kod se tiče. Jedan od ciljeva ASU BiH je da se srednjoškolac bolje upoznaje sa svojim pravima i dužnostima. Vidimo se svake nedelje u Domu omladine. Dobrodošli. Naš lokalni tim volontira u javnim kuhinjama. Obilježili smo Bog 36 jedinjene balona. Našim sugrađanima dijelili smo besplatne zagrejane programe. A i podijelili smo kulturni svijest mladih. Ukoliko želite da učestvujete u našim akcijama i da se družite sa nama, možete da nas kontaktirate na našem Facebooku ili Instagram profilu. Nemoj biti tih. Reci ASU BiH!